Kancelarija vlade Srbije za Kosovo i Metohiju poručila je danas da je privođenje Luke Zlatičanina iz Goraždevca zbog pjevanja pjesama ogledalo antisrpske histerije i mržnje režima Aljbina Kurtija, koje za krajnji cilj ima zastrašivanje i njihovo protjerivanje. Umjesto da se privode i procesuiraju oni koji su mučki pobili srpsku djecu na Bistrici, priveden je Srbin iz Goraždevca i to zbog navodnog remećenja javnog reda i mira, navedeno je u saopštenju. Kao posebno indikativno ocjenjeno je to što je Zlatičanin priveden skoro nedjelju dana nakon navodnog djela, što ukazuje na montirani progon i etničku pozadinu ovog slučaja, koji ima za cilj da uznemiri i zastraši Srbe na Kosovu i Metohiji. Iz kancelarije su naglasili da je Zlatičanin, kojem je određeno zadržavanje do 48 časova, prebačen u stanicu u Dečane, kao i da mu je obezbjeđena besplatna pravna pomoć i advokat koji će ga zastupati. Ukazano je da je Zlatičanin otac troje djece, a da njegova porodica u Goraždevcu živi decenijama i svoj rodni kraj nisu napuštali. Ovakvim postupanjem na udaru su se našli Srbi u Metohiji s ciljem njihovog zastrašivanja i konačnog protjerivanja s ovih prostora, dok albanski ekstremisti svakodnevno ispisuju grafite mržnje i terorističke simbole UČK. Prijete, maltretiraju i prebijaju Srbe, a oni koji su pucali u srpsku djecu šetaju slobodno, navedeno je iz kancelarije. Policija samoproglašeno Kosova uhapsila juče oko 17 časova u Goraždevcu Zlatičanina i odvela ga u policijsku stanicu u Peći.